čas jednom, čas drugom narodu, a sve po zasluzi i sve po pravdi koja je apsolutna pravdi Allah tebarek ve ta'ala. Zato kaže Allah tebarek ve ta'ala: "Kul innama umirtu an a'budu Allaha wa la tushrika bihi ilayhi adu wa ilayhi ma'ab." Reci, doista se meni naređuje da obožavam samo Allaha dželle šanuhu i da mu nikoga ništa ravnim ne smatram. Ja njemu pozivam i njemu se vraćam. Ja njemu pozivam i njemu se vraćam. I ovo je, dakle, braćo, naredba svakom pojedincu. Naredba svakom pojedincu da obožava samo Allaha dželle šanuhu, da samo njemu ibadet čini i da nikome drugome ništa od ibadeta ne poklanja i da nikoga i ništa ravnim Allahu dželle šanuhu ne smatra i da poziva Allahu dželle šanuhu, jer je on taj koji će se zasigurno danas ili sutra vratiti Allahu tebarek ve ta'ala. Onda kada uzvišeni donese presudu tome. Pa onaj ko bude svoje nijete, svoje odluke, onaj koji bude svoje riječi, onaj koji bude svoja djela podčinio ibadetu Allahu tebarek ve ta'ala, takav će inša Allahu ta'ala doći kod gospodara svjetova sa onim što će mu biti štitom od vatre džehennemske. Međutim, onaj ko ovo propusti, onaj ko ovo prokocka, onaj ko se ne pobrine o ovome, zasigurno će doći kod Allaha tebarek ve ta'ala, a neće naći zaštite niti pomoći od kazne Allaha dželle šanuhu. Allah tebarek ve ta'ala molim da nas uputi na istinu, da nas učvrsti na njoj i da nas podrži i ne dozvoli da skrenemo sa nje. Amin. Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kao što je odgovor na prvo pitanje s kojim će se susreti svaki pojedinac pred Allaha dželle šanuhu, smješten u riječima la Allah i njihovom sprovođenju, tako je odgovor na drugo pitanje šta si odgovorio Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima, upravo, braćo, smješten u riječima Muhammedu Rasulullah, svjedočenju da je Muhammed Allahov poslanik i Allahov rob. I to kroz poznaju i prihvatanje, poslušnost i pokornost ovim riječima. Zato što je Allah tebarek ve ta'ala poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem počastio i odabrao da on bude pečat svih Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Da on bude posljednji koji će donijeti i dostaviti posljednju Allahovu poslanicu. Da on bude taj koji je poslat svim svjetovima kao milost. Da on bude taj čim će šerijatom Allah dželle šanuhu dokinuti sve prijašnje šerijate. Da on bude taj čiji će put jedini ostati put koji vodi ka džennetu Allaha dželle šanuhu, dok će svi drugi putevi biti zatvoreni. Upravo taj poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste naš poslanik koga je Allah tebarek ve ta'ala učinio da onaj ko bude mu se odazvao i koga bude slijedio, da će postati vrijedan i častan i da će ga Allah dželle šanuhu pomoći i uzvići. A da onaj ko se njemu suprotstavi i njegovom sunetu i koji odbije pokornost njemu i slijeđe njegovog suneta, da će takav doživjeti poniženje i prijekor i srdžbu Allaha tebarek ve ta'ala. Kao što je rekao Resul sallam u hadisu koga zabilježe imam Ahmed u svojem musnedu od Ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma, koji je rekao, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, bu'istu bejne jedeji sa'a bis sejf. Rekao je poslanik alaihi salatu wa salam, poslat sam pred sudnji dan sa sabljom. Poslat sam pred sudnji dan sa sabljom, hatta yu'badu Allahe wahde, la šarika lehu. Sve dok se ne bude samo Allah jedan i jedini obožavao, koji nema druga, وَجُعِلَ رِزْقِ تَحْتَ ظِلِّ رُحْمِ.
a učinjeno je da moja opskrba bude u sjeni ili hladu moga koplja, وَجُعِلَ الذِّلَّةُ وَالصِّغَارُ عَلَى مَنْ خَالَفَ أَمْرِي. I učinjeno je da bude ponižen ili da doživi poniženje i niskost, bezvrijednost onaj mojoj naredbi. وَمَنْ تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ. A onaj ko se poistovjeti sa jednim narodom, on tom narodu i pripada. Pa je ovim riječima Resul sallallahu alejhi ve sellem ukazao na činjenicu da onaj se suprotstavi njegovoj naredbi, onaj ko se raziđe sa poslanikom alejhi salatu vesselam, onaj ko postupa drugačije mimo njegova sunneta, da takvog čeka poniženje i bezvrijednost, kao što su ga doživjeli mušrici mekanski koji su mu se suprotstavili i borili se protiv njega i nisu ga htjeli prihvatiti, iako su znali da je on onaj koji je povjerljiv. Pa ih je Allah tebarek ve ta'ala ponizio, dok na drugoj strani je Allah dželešanuhu pomogao i najljepši spomen učinio onima koji su mu se odazvali i koji su mu se pokorili, a to su njegovi časni ashabi radijallahu ta'ala anhu. I kao što cijenjena moja braćo, poniženost pripada onome ko se suprotstavi naredbi poslanika alejhi salatu vesselam, tako snaga pripada onome koga bude slijedio i komu bude bio pokoran. Kaže Allah tebareke ve ta'ala: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Nemojte se žalostiti, nemojte tugovati, vi ćete zasigurno biti gornji, vi ćete biti pobjednici ako budete vjernici bili. I kaže uzvišeni: "Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin, walakinna al-munafiqina la ya'lamun." Doista sav ponos pripada Allahu tebarek ve ta'ala, sva čast i ponos pripada Allahu dželešanu njegovom poslaniku alejhi salam i vjernicima, međutim munafici to ne znaju. Munafici to ne znaju. Zato vidimo kako munafici u svakom vremenu traže ponos i ugled kod nekih drugih, a ne kod Allaha dželešanu. I ne u slijeđenju suneta poslanika alejhi salatu vesselam. I ne traže u džematu muslimana i vjernika, već traže kod nevjernika, traže svoju čast kod pokvarenjaka i pogledajmo ih kako pokazuju svoja lica onima koji znaju mjerila Kur'ana. A doista Allahova knjiga i sunet poslanika alejhi salatu vesselam doista su dovoljni da vjernik prepozna munafička lica koja se kriju po safovima muslimana s vremena na vrijeme kad im odgovara. Kaže Allah tebareke ve ta'ala obavještavajući umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je taj umet upravo onaj umet koji će na sudnjem danu imati svjedoka protiv sebe, kako bi ih opomenuo i ukazao na činjenicu da će na sudnjem danu pitanje polaganja računa biti teško pitanje i da će taj hisab biti teška stvar i da se neće moći proći sa onim za čime mnogi ljudi danas pomišljaju da će im to upaliti. Kaže Allah uzvišeni: "Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila Firauna rasula." Mi smo vama poslali poslanika shahidan alaikum, da bude svjedokom protiv vas. Isto onako kao što smo i Faraonu poslali poslanika. To jeste poslali smo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bude svjedok protiv vas, da na sudnjem danu svjedoči da je dostavio od Allaha dželešanuhu poziv vama. Isto onako kao što je Allah dželešanuhu poslao Musa i Haruna alejhima salam Faraonu da ga pozovu, pa na sudnjem danu neće imati opravdanja pred Allaha dželešanuhu za ono što je činio. Tako i sljedbenici, odnosno pripadnici umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neće imati opravdanja na sudnjem danu u onome što nisu prihvatili i što nisu slijedili od sunneta poslanika alejhi salatu vesselam, jer će Resul sallallahu alejhi ve sellem svjedočiti protiv njih i posvjedočit će Allahu dželešanuhu da je on dostavio sve što je Allah dželešanuhu poslao i objavio. I kaže uzvišeni: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. I tako smo vas mi učinili ummetom središnjim ili
središnjom zajednicom, da biste bili svjedocima protiv drugih ljudi i da bi poslanik bio svjedok protiv vas. To jeste da vi svjedočite na sudnjem danu da su Allahovi poslanici vjerovjesnici dostavili svoje poslanice svojim narodima i da poslanik alejhi salatu vesselam posvjedoči protiv vas da vam je dostavio poslanicu. A zbog čega je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i zbog čega su slati svi Allahovi poslanici i vjerovjesnici? Da li samo da dostave pa da ljudi uzmu šta hoće od toga, a odbiju što hoće? Kaže Allah tebarek ve ta'ala: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. Mi nismo poslali ni jednog poslanika, osim da bi mu se bilo pokorno, da mu se pokorava sa Allahom dozvolom. Dakle, nijedan poslanik, alejhi salatu vesselam, nije došao, osim da bi bio slijeđen i da bi mu se ljudi pokoravali. A ne da ga uzimaju samo u ustima i da kažu: jeste, ja sam pripadnik umeta Muhammeda alejhi salam. On je poslanik, ja svjedočim da on poslanik. Već da bi mu ljudi bili pokorni sa čime je došao od Allaha dželle šanuhu. I kaže gospodar svih svjetova: Men yuti'ir rasule faqad ata'a Allah. Onaj ko se pokorava poslaniku alejhi salatu vesselam, on se pokorava i Allahu dželle šanuhu. Wa man tawalla, onaj ko se okrene, fama arsalnaka alejhim hafiza, pa mi te nismo poslali da im budeš čuvar. Mi te nismo poslali da budeš njima čuvar. Ali onaj ko se pokori poslaniku alejhi salatu vesselam, to je dokaz da se takav pokorio i Allahu dželle šanuhu. Međutim, onaj ko ne prihvata sunnet, onaj ko neće da slijedi sunnet, a govori da se pokorava Allahu dželle šanuhu, to je svjedočanstvo i svjedočenje da je to laž, jer je nemoguće da je čovjek pokoran Allahu dželle šanuhu, a ne pokoran njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kaže uzvišeni: "Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, to ostavite. Pa je naredba Allaha dželle šanuhu da ono što je poslanik alejhi selam da, ono što je došlo do tebe suneta poslanika alejhi salatu vesselam, da to uzmeš i prihvatiš, kao što je naredba Allaha dželle šanuhu da kada dođe zabrana poslanika alejhi salatu vesselam po nekom pitanju da to napustiš, zato što je ovo naredba Allaha dželle šanuhu. Ovo je Allaha tebareke wa ta'ala. Svakako, cijenjena moja braćo, da upravo u slijedjenju poslanika alejhi salatu vesselam i čvrstom držanju za Kur'an i sunnet jeste u stvari i u tome leži zaštita Allaha tebareke wa ta'ala koju on pruža svim poslanicima i vjernicima. Kao što uzvišeni kaže: "Thumme nunajja rusulana walladina." I mi bismo zatim spasili naše poslanike i one koji su vjerovali, kedalike haqqan alejna nunjil mu'minin. I na nama je bila obaveza, ili mi smo preuzeli obavezu da spasimo i pomognemo naše poslanike i vjernike. I kaže Allah tebareke ve ta'ala poslaniku alejhi salatu vesselam kao ajet sa kojim se hoće ukazati Rasulu sallallahu alejhi ve sellem na možda neko stanje na koje će naići. Na stanje ako ga ljudi ne prihvate, ako mu se ne odazovu, kao što je bio slučaj sa mnogim poslanicima prije poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada se narod nije htio odazvati, pa su oni padali u očaj zbog toga što nije se ljudi da prihvate vjeru Allah tebarek ve ta'ala. Pa mu kaže Allah tebarek ve ta'ala: "Ja ejuhan nabiju, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin." O vjerovjesniče, Allah je tebi dovoljan i onima koji te slijede. Allah je tebi dovoljan i onima koji te slijede od vjernika. To jeste, ako te napuste, ako neće da prihvate, ako neće da te slijede, znaj da ti je Allah dovoljan, tebi i onima koji te slijede od vjernika. Allah vam je dovoljan, makar vas svi napustili. I doista, cijenjena moja braćo, kako ove riječi u svakom vremenu žive i kako imaju svoju snagu. Kada čovjek živi po Kur'anu i po sunnetu, makar se sav svijet odvojio od njega, makar sav svijet krenuo sa većinom, makar se sav svijet urotio protiv tebe, ti nalaziš smiraj i nalaziš sigurnost i nalaziš zaštitu i slad u pokornosti slijedjenju Kur'ana i sunneta Rasula sallallahu
sallallahu alejhi ve sellem,